Allahov poslanik, salallahu alejhi veselem, upozorio je da od stvaranja Adema, alejhi selam, pa do sudnjeg dana, nema većeg iskušenja za ljude od Dedžala. Njegovo pojavljivanje bit će ispit imana kakav svijet nikada nije vidio. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi veselem nije propustio nijedan namaz, a da nas nije upozorio na Dedžala. Govorio je o njegovom izgledu, ponašanju i obmanama, kako bi vjernici mogli da ga prepoznaju i da se zaštite. Dedžal će biti čovjek, ni melek, ni džin. Biće krupan, snažne građe, sa crvenkastim tenom. Jedno njegovo oko biće potpuno slijepo, kao osušen grozd, dok će drugo oko biti izbočeno i mutno. Između njegovih očiju biće ispisano kafir, što će svaki iskreni vjernik moći pročitati, bio pismen ili nepismen. Dedžal će se pojaviti u vremenu velike smutnje. Ljudi će biti gladni, iscrpljeni i zbunjeni. On će tvrditi da ima moć da pomogne, da nahrani, da izliječi i mnogi će mu povjerovati. On će sa sobom nositi ono što će izgledati kao raj i pakao, ali njegov raj bit će pravi pakao, a njegov pakao bit će spas. Ovo je najveća obmana kojom će iskušavati vjeru ljudi. Allah će mu dozvoliti da naredi nebu da kiša padne, a zemlji da rodi. Zvat će ljude da ga obožavaju, a komu se pokori, dobit će privid blagostanja. Koga odbije, bit će izložen teškoj patnji. Da si živ u to vrijeme, misliš li da bi prepoznao Dedžala? Napiši u komentarima da ili ne i zašto. Dedžal će obići cijelu zemlju za 40 dana. Prvi dan će trajati kao godina, drugi kao mjesec, treći kao sedmica. Kretat će se brzo poput oblaka koje nosi vjetar. Iako će Dedžal obići gotovo cijelu zemlju, postoje mjesta koja mu nikada neće biti dostupna. Poslanik je rekao da Dedžal neće moći ući u Meku i Medinu. Na svakom njihovom ulazu stajat će meleki sa isukanim sabljama koji će ga spriječiti. Kada se približi Medini, ona će se 3 puta zatresti i izbaciti sve munafike iz sebe. Iako će tvrditi da je božanstvo, neće moći promijeniti osnovne Allahove zakone. Neće moći učiniti da sunce izlazi sa zapada prije vremena, niti promijeniti smrt koju Allah propiše. Njegova moć je ograničena i sve što radi je iskušenje, a ne stvarna božanska snaga. Vjernici će Dedžala prepoznati po natpisu kafir, njegovoj tvrdnji da je Bog, nemogućnosti da uđe u sve te gradove, i jer Allah nije čorav, a Dedžal jeste. I pored sve svoje oholosti, Dedžal neće umrijeti kao kralj. Biće ubijen, poražen i ponižen. Njegov kraj je dokaz da laž nikada ne pobjeđuje istinu, ma koliko dugo trajala. Allah će spustiti Isaa, alejhi selam. Dedžal će biti ubijen kod vrata Lud u Palestini. Laž će nestati, a istina će zavladati. Poslanik nas je učio da se štitimo dovom, čitanjem sure El Kehf i čvrstim imanom. Dedžal je stvaran, ali Allahova zaštita je jača. U hadisu se prenosi da će Dedžal biti slab pred iskrenim vjernicima. Neće imati vlast nad onima koji su čvrsti u tevhidu. Njegov najveći strah nije oružje, već srce koje je potpuno vezano za Allaha. Ako vidiš ovo, napiši Allahu sačuvaj nas Dedžala i pogledaj komentare drugih.